Lopta će ići ulaznom putanjem jer Terzić koristi levu nogu. Dobra prilika, evo gola. Iz prve prave situacije Srbija dolazi do vođstva. Miloš Pantović je strelac. Ostao je potpuno sam na daljoj stativi. Očajno postavljena odbrana Severne Makedonije. Možda i Đorđevski imao posljednji kontakt sa loptom pre nego što je ušlo u mrežu. Mislim da će gol svako biti pripisan Milošu Pantoviću. Dobro se ovdje izvukao njegovi gol. Definitivno očajno je Severna Makedonija branila ovaj prekid.